Dobro veče, poštovani gledaoci. 18 sati i 30 minuta i vreme je za novo izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. I večeras govorimo o aktuelnim temama i događajima u Pirotu i opštinama okruga. Ovo su najvažnije vesti. Kakvi su rezultati nacionalnih i evropskih programa za podršku poljoprivrednicima? Pirotski bibliotekari učestvovali na konferenciji Bibliotekarskog društva Srbije. Prva utakmica košarke u kolicima u Pirotu. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Više od 250 poljoprivrednih proizvođača iz Pirotskog okruga konkurisalo je za sredstva koja opredeljuje Ministarstvo poljoprivrede kroz nacionalne mere za unapređenje proizvodnje. Poljoprivrednici iz okruga su na osnovu zahteva konkurisali za sredstva od više od 35 miliona dinara. Za mere IPARD programa koje finansira Evropska unija konkurisala su 4 proizvođača za sredstva u iznosu od više od 500.000 evra. Instrumenti za pristupnu pomoć u oblasti ruralnog razvoja za programski period od 2014. do 2020. godine koji finansira Evropska unija predstavljeni su načelnicima okruga početkom meseca u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Bilo je reči o investicijama u imovinu poljoprivrednih gazdinstava, opštim i posebnim uslovima konkursa, postupku podnošenja prijave i pravima i obavezama podnosioca zahteva. Predstavljene su i nacionalne mere ruralnog razvoja po okruzima. Za životinske genetičke resurse podneto 35 zahteva sa vrednošću od 15,8 miliona dinara. Što se tiče sertifikacije sistema kvaliteta sa oznakom geografskog porekla, samim tim imamo par proizvoda sa ovom markicom, dodatnih 27 zahteva sa 900.000 dinara. Višegodišnji zasad i voća, 3 zahteva sa 6,5 miliona dinara. Primarna biljna i stočarska proizvodnja kvalitetnih priplodnih grla, podneti samo jedan zahtev s 1,4 miliona dinara. Povećana je i svest poljoprivrednih proizvođača kada je reč o osiguranju u poljoprivredi. Podneto je 152 zahteva vrednosti oko 9 miliona dinara. Organska biljna proizvodnja 16 zahteva sa skoro 900.000 dinara, izgradnje i opremanje objekata 5 zahteva sa 2 miliona dinara, kvalitetna priplodna grla 1 zahtev s 900.000 dinara, nove mašine i oprema u primarnoj stočarskoj proizvodnji 10 sa milion i u biljnoj proizvodnji 5 zahteva sa 500.000 dinara. U toku je i novi konkurs za nabavku mehanizacije. Do kraja godine je i konkurs za sredstva nacionalnih mera za mlade bračne parove koji se odluče za život na selu i privređivanje u poljoprivrednom gazdinstvu. Mera IPARD 2 programa u ovom trenutku je manje popularna kod poljoprivrednih proizvođača s obzirom da je vreme za prikupljanje dokumentacije 9 meseci. To za poljoprivrednog proizvođača je dug period, da bi se kasnije obradio zahtev i da bi se isplatila sredstva potrebno je još 6 meseci. Znači, skoro godinu i po dana je potrebno da se sredstva uplate poljoprivrednom proizvođaču u ovom trenutku kad su njemu potrebna obrtna sredstva. Hitno, nije toliko popularna mera kao mere nacionalnog ruralnog razvoja, tako da je za naš okrug podneta 4 zahteva sa skoro 500.000 eura. IPARD program podrške ruralnom razvoju u oblasti poljoprivrede ima za cilj da podrži poljoprivredne proizvođače i prerađivače u ruralnim područjima, da podižu kapacitete i potencijale i pripreme se za ispunjavanje evropskih standarda u oblasti poljoprivrede, prehrambene industrije i zaštite životne sredine. Jelena Krstić, vlasnica radionice Vez poklon, jedna je od 20 preduzetnika koji su u ovom ciklusu dobili podršku Helpa u opremi za dalji razvoj posla. Dobila je mašinu za vez, savremeniju od one koju trenutno ima. Donacija Helpa je oko 2400 evra.
Radionicu Vez poklon Jelena Krstić, strukovni vaspitač po struci, registrovala je pre 6 meseci uz podsticajna sredstva za pokretanje posla koja je dobila od Nacionalne službe za zapošljavanje. Uz podršku Helpa dobit će još jednu mašinu za vez koja će omogućiti da razvije posao. Ja sam počela uz podršku Nacionalne službe, uzela sam ta sredstva za samozapošljavanje i tako je sve krenulo. Evo sad su tu i donacije Helpa, dobijemo jednu novu mašinu koja će isto puno da nam znači, možemo malo da se ubrzamo i da proširimo asortiman. To su specijalizovane mašine, samo za vez, kompjuterski rade po motivima koje ja ubacim. Onda tu su neki razni likovi iz crtanih filmova, natpisi, imena, sve uglavnom može da se osmisli, neki logo i firme, znakovi, bukvalno može sve. Osim društvenih mreža koje koristi za marketing, zadovoljni kupci preporučuju njene proizvode. Dodaje da je uvek spremna za nove ideje i da veze razne motive i natpise koji doprinose originalnosti onoga što radi. U suštini to može da bude bilo koja vrsta materijala, to može da se osmisli kako mušterija poželi, da to budu personalizovani pokloni sa vezom imena i da se pokloni baš nekoj osobi lično. To su razne stvari, peškiri, platna za krštenje, platna za venčanje, gde se odradi vez imena, datuma i to ostaje kao neka jedna lepa uspomena s obzirom na to da je vez što je nešto trajno. Čarapice za poklone sa imenima deteta, deca se tome najviše obraduju, ali mogu da budu i neke druge stvari, neki jastučići sa novogodišnjim motivima, neke igračkice upakovane sa vezom imena deteta. Planira i dalje da razvija posao prateći konkurse koji pružaju podršku preduzetništvu, marketing seminare kao i novine u kreativnom poslu kome je posvećena. Mogućnost da poboljšaju svoje poslovanje kroz projekat koji podržava i nemačka organizacija HELP imaju i Nišlije. Njih 30 potpisalo je ugovore za dobijanje grantova u opremi i evo detalja o tom potpisivanju. Nišlijka Miljana Vučković pre par meseci otvorila je agenciju za web dizajn, prijavila se na HELP-ov konkurs i dobila novac za kupovinu opreme. Očekuje da će joj grant pomoći u poboljšanju poslovanja. Ona je jedna od 30 preduzetnika koji su potpisali ugovore sa nemačkom organizacijom HELP i gradom Nišom kroz projekat Podrška socioekonomskoj stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana 2019. i 2020. godine. Znači mi sredstva iz razloga što na samom početku, naravno, svaki posao jeste onako malo otežaniji. Tako da HELP nudi pomoć u smislu sredstva do 200.000 dinara, od čega je 20% učešće. Tako da ja sam konkretno imala konkretno njihovu pomoć u smislu sredstva fotoopreme koja mi je potrebna za razvoj web dizajna. Grantove pojedinačne vrednosti 2400 evra dobilo je 13 žena i 17 muškaraca iz 6 zanatskih i 24 uslužne delatnosti. Konkurs ne podržava sve proizvodne delatnosti. Kod nas je prosto praksa i neko pravilo od strane nemačke vlade da ne podržavamo aktivnosti koje se bave trgovinom, odnosno nismo u mogućnosti da nabavljamo robu za dalju potrošnju i promet. Tako da je to jedno od ograničenja. Drugo ograničenje jeste da nismo podržali poljoprivredne delatnosti, obzirom da grad ima posebnu liniju za podršku poljoprivrednim delatnostima. Različite oblasti podrške od proizvodnje do otvaranja perionica i svega onoga što jeste značajno kao nova delatnost kojom će se baviti. I ono što je značajno da zajednički projekat sa HELP-om koji već dugo traje potvrđuje da svi ovi projekti koji su podržani u velikoj meri su i opstali i danas funkcionišu i žive na zadovoljstvo ljudi koji su pokrenuli biznise. U posljednjih 20 godina HELP je u Srbiji implementirao kroz razne projekte oko 46 miliona evra. Što se tiče projekata koji se bave ekonomskim osnaživanjem, imali smo preko 6.500 poput današnjih mikrobiznisa podržanih do sada u Srbiji. U Nišu je taj broj premašio 500 i rezultati naše zadnje analize uticaja
su jako pozitivni i kažu da je preko 74% podržanih biznisa od 2002. do 2015. godine i dalje aktivno. Projekat HELP-a vredan je 72.000 evra uz učešće grada od 40%. Nadležni kažu da je glavni cilj projekta otvaranje novih radnih mesta. A sutra će u Pirotu biti uručeni sertifikati polaznicima obuka za uslužno osoblje u restoranu, sobarice, recepcijsko poslovanje i učesnicima seminara pod nazivom Uparivanje hrane i vina. Obuke i seminar realizovala je Ugovorna okružna privredna komora u saradnji sa gradom Pirotom. Dodela sertifikata je u prostorijama komore sutra u 13 sati. Sinoć je održana osnivačka konvencija pokreta Rođeni za Pirot. Na konvenciji je govorio predsjednik ovog pokreta Vladica Tošić. Novi društveni pokret Rođeni za Pirot formiran je na inicijativu građana, navodi predsjednik pokreta Vladica Tošić, sa ciljem buđenja aktivizma građana da učestvuju u oblikovanju svoje budućnosti. To kao društveni pokret, kao odgovor na gubitak poverenja tradicionalnih političkih stranaka od strane građana i Pirota i Srbije. S jedne strane, s druge strane, svi smo svesni promjene uloge koje imaju tradicionalne političke stranke u političkom životu i Srbije i Evrope. Zato su članovi građanskih opcija kojima smo pripadali, demokratske stranke, socijaldemokratske stranke, različitih građanskih inicijativa, brojni pojedinci koji su bili naši prijatelji i simpatizeri. To je društveni pokret koji će jednu od oblasti djelovanja imati i politiku. Želja nam je da probudimo aktivizam građana jer smatramo da upravo buđenjem aktivizma građana, oni što su najbolji među nama, možemo da utječemo na promjene društvenih prilika i odnosa ne samo u Pirotu već i u Srbiji. Politika pokreta usmerena je na unapređenje standarda života građana Pirota. Upravo iz njihovih suštinskih potreba je i program pokreta Rođeni za Pirot i proistekao i nastao iz potreba Piroćanaca da unaprede život i dalje razvoj Pirota, ali s druge strane samo ime pokret Rođeni za Pirot govori o utemeljenju tradicionalnih vrednosti koji su utkani u identitet kulturni i lični identitet Pirota, ali isto tako i Srbije. Tošić kaže da pokret trenutno ima oko 1000 članova i da se naslanjaju na članstvo koje je proisteklo iz demokratske, socijaldemokratske stranke i različitih građanskih inicijativa i pojedinaca. Dodaje da kao novi model političkog i društvenog delovanja, ovaj pokret pruža mogućnost fleksibilnog članstva, odnosno uključivanje u rad pokreta bez formalnog članstva. Istorijski arhiv u Pirotu obeležava 63 godine rada i postojanja. Svečanost počinje u 19 sati u holu Doma kulture. Biće predstavljen treći broj arhivskog dnevnika, ali i nova knjiga u izdanju ove ustanove Arhivsko gledalo prošlosti, autora Predraga M. Vidanovića. Pirotski bibliotekari učestvovali su na međunarodnoj naučnoj konferenciji pod nazivom Male biblioteke u velikom dijalogu za promene. O tome za našu televiziju govori bibliotekar Bojana Mitić iz Narodne biblioteke Pirot. Sa njom razgovara koleginica Dunja Vidanović. Nedavno je održana 16. međunarodna naučna konferencija Bibliotekarskog društva Srbije. Na ovoj konferenciji učestvovali su i bibliotekari Pirotske narodne biblioteke. Tim povodom u narednim minutima razgovaramo upravo o ovoj konferenciji i o učešću bibliotekara Pirotske biblioteke. Naš sagovornik je bibliotekar Bojana Mitić. Dobrodošli u naš program i prvenstveno hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovaj razgovor. Hvala vama na pozivu. Ja sam već napomenula, dakle, reč je o konferenciji Bibliotekarskog društva Srbije. Kakvi su vaši utisci po završetku i na koji način ste predstavili naš grad?
Ova je 16. međunarodna konferencija po redu i sam broj pokazuje da je konferencija dobra i da su pozitivni rezultati čim toliko traje. I Bibliotekarsko društvo Srbije na ovaj način obeležava, to bih žela da napomenem, i Dan bibliotekara Srbije, 14. decembar, kada se uručuju i prigodne nagrade, nagrada Zapis, nagrada za originalno autorsko delo Stoje Novaković i nagrada Najbolji bibliotekar Srbije. Ova konferencija je nosila naziv Male biblioteke u velikom dijalogu za promene i okupila bibliotekare iz zemlja i iz inostranstva. Kakvi su vaši utisci po završetku konferencije? Utisci su pozitivni. Mislim da smo i našu biblioteku, a i naš grad predstavili na sasvim pozitivan način. U pitanju je rad Deveta umetnost kao čuvar kulturnog nasleđa Pirota i mi smo imali učešće u okviru poster sesije. Smatramo da je kulturno nasleđe kičma kulture i da kao pojedinci i kao ustanova moramo da ga i negujemo i da promovišemo. Biblioteka tokom svog rada to radi na različite načine, izdavanjem pirotskog zbornika, izdavanjem knjiga na našem dijalektu, organizovanjem različitih okruglih stolova vezanih za naše zavičajne pice, ali evo mi smo želeli da na ovoj konferenciji predstavimo negovanje kulturnog nasleđa putem stripa, što možda do sada kolege nisu čule i možda bi bilo zanimljivo, jer u Pirotu, odnosno Narodna biblioteka Pirot, u periodu od 2009. do 2016. organizovala festival stripa i taj festival stripa je nosio naziv Pirot grad stripa, želeći na taj način da afirmiše umetnost koja je na neki način zapostavljena i možda da najmlađe upoznamo sa stripom. Tako da je cilj festivala, pored toga, bilo i promovisanje kulturnog nasleđa Pirota i na svakoj publikaciji koja je pratila taj festival stripa nalazili su se motivi iz Pirota koje smo mi kasnije preneli na poster koji je bio izložen u Atriumu Narodne biblioteke Srbije. Od motiva tu su bili svakako Momčilov grad, naš pirotski ćilim, konje bučilo i ono što je bilo posebno interesantno i što se možda najviše i dopalo kolegama jeste priča o tajnu. Dakle, zaista jedan zanimljiv prikaz našeg grada i sve ono što on nudi i ima. Ono što je takođe bitno napomenuti, konferencija je trajala 2 dana. Kako je bio osmišljen program? Konferencija uvek traje 2 dana. I tokom ta 2 dana možemo da čujemo različite primere dobre prakse iz zemlje i iz inostranstva. U naslovu stoje da su to male biblioteke, međutim nisu male biblioteke u zavisnosti od toga da li imaju mali ili veliki fond, da li je to mali prostor ili mali broj zaposlenih, tako da su učestvovali i specijalne biblioteke i bibliotekari iz javnih biblioteka, govorilo se o platformama za 21. vek, govorilo se možda o ulozi bibliotečkoj informacijne delatnosti i obrazovanju osoba sa poteškoćama u čitanju, svakako o standardima u bibliotekarstvu, ali i o stvarnosti. Na čemu trenutno radite sa vašim kolegama i koje vas to aktivnosti očekuju do kraja godine? Do kraja godine u planu je izdavanje pirotskog zbornika i nadam se još jedne knjige u pitanju zbirka priča našeg sugrađanja. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Eto, poštovani gledalci, kao što ste imali priliku da čujete, bibliotekari Pirotske narodne biblioteke učestvovali su na 16. međunarodnoj naučnoj konferenciji Bibliotekarskog društva Srbije. Grad Pirot predstavili su upravo radom Deveta umetnost kao čuvar kulturnog nasleđa Pirota i na taj način zapravo pokazali da kroz strip može da se očuva blago grada, ali i da se promoviše. Na sceni Narodnog pozorišta Pirot sutra u podne premijerno novogodišnje Lagarije, predstava za decu rađena u koprodukciji Udruženja dramskih umetnika Tantijema i Pirotskog narodnog pozorišta. Predstava je edukativno-zabavnog karaktera, premijera je dakle u podne, autor teksta je Milica Živković, reditelj je Zoran Živković. Prve reprize su već u petak u 11 i 12 sati. Predstava će se igrati do kraja decembra. U petak u galeriji Čedomir Krstić otvaranje godišnje izložbe Društva likovnih umetnika i pedagoga Pirota i Udruženja umetnika Nova Art Scena. Otvaranje izložbe je u 19 sati, a svoje radove predstavit će 45 umetnika.
U hali K danas je odigrana prva utakmica košarke u kolicima u Pirotu. Cilj je promocija zdravog načina života osoba sa invaliditetom i inkluzije. Prvu prijateljsku utakmicu košarke u kolicima u Pirotu odigrale su ekipe NAES iz Niša i Balkan iz Sofije. Drago mi je da imamo utakmicu sa ekipom iz Niša. Prijatelji smo i sa trenerima iz Beograda. Imali smo već 7-8 utakmica u Srbiji. Bili su i na evropskom prvenstvu u Sofiji. Drago mi je da imamo utakmicu sa ekipom iz Niša. Prijatelji smo i sa trenerima iz Beograda. Imali smo već 7-8 utakmica u Srbiji. Bili su i na evropskom prvenstvu u Sofiji. Imamo dobru saradnju sa klubovima iz Niša, Beograda, Bijeljine. Prvu utakmicu smo imali pred 10 godina sa ekipom Dunava. U Sofiji imamo dve ekipe, Levski i Sofija Balkan. Treniramo zajedno i igramo međusobno. Prevashodno želimo da upoznamo gledalce sa jednom ovakvom igrom koja je jako popularna kao sport osoba sa invaliditetom, jedna od najpopularnijih sportova na paraolimpijskim igrama. To je prva stvar. Druga stvar, da pozovemo sve osobe sa invaliditetom da se uključuje u sport, da nam se jave i da ukoliko im košarka nije dovoljno zanimljiva, da mogu da se uključu u neki drugi sport. Identično kao u stajaćoj košarci. Košarka u kolice je malo striktnija pravila, tako što ne možete kolicima ni izlazite van ivica terena, odnosno van linija, i ako izađete morate isto tako kako ste izašli da se vratite. Razlika je u tome što nema zakucavanja, inače svi ostali elementi tehnički, taktički su isti kao i u stajaćoj košarci, s tim što možete imati dva puta kontakt kolicima, onda morate da radite dribling loptom. Niški košarkaški klub u kolicima formiran je 2017. godine, a sada već ima i dovoljan broj igrača da bi se takmičio u ligi. Utakmica u hali K odigrana je sa ciljem promocije zdravog načina života osoba sa invaliditetom kroz druženje na terenu. Nije se promenila svrha košarke u kolicima od sredine 20. veka pa do dan danas. Ona i dalje postala i ostala sredstvo socijalne rehabilitacije osoba sa invaliditetom, ali i osoba bez invaliditeta. Zašto? Jer osobe bez invaliditeta koju sednu u kolica praktično prihvataju pravila igre košarke u kolicima i taj način kada uđu u cipele osoba sa invaliditetom bolje mogu da ih shvate. Liga košarke u kolicima osnovana je ponovo posle 7 godina, zahvaljujući Savezu košarkaša u kolicima Srbije. Članovi skijaškog snowboard kluba Stara planina učestvovali su na razvojnom kampu za perspektivne sportiste na Kopaoniku. Na sedmodnevnom kampu, održanom minule nedelje, učestvovalo je 5 članova pirotskog kluba sa trenerom Milanom Pešićem. U isto vreme održan je i seminar za trenere. Uslovi na stazi su bili dobri, a među predavačima je bio i Antoni Sechoa, doskorašnji direktor francuske reprezentacije. Seminar je pohađao pirotski najbolji takmičar Nemanja Pešić. Minulog vikenda seminar za sudije i sekretare trka u Nišu pohađala su dva predstavnika ovog pirotskog kluba. Ukoliko vremenske prilike budu pogodovale, do nove godine bit će realizovan i sedmodnevni kamp za bordere. Jedna vest iz školskog sporta, održano je gradsko takmičenje u odbojci za učenike i učenice osnovnih škola. Prvo mesto u muškoj konkurenciji osvojila je ekipa osnovne škole Dušan Radović, a u ženskoj ekipa osnovne škole Vuk Karadžić. U obe konkurencije takmičile su se ekipe svih škola, navodi se u saopštenju. To je bila poslednja informacija za izdanje Hronike okruga na dlanu za utorak 17. decembar. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.